Tople probe sistema daljinskog grejanja u opštini Stara Pazova izvršene su 6. oktobra, čime su ispunjeni svi uslovi za početak grejne sezone. U sve 4 kotlarnice izvršen je remont, tako da su svi gorionici i kotlovska postrojenja puštena u rad. Iz javno-komunalnog preduzeća Toplana apeluju na građane da ukoliko uoče problem isti prijave. Ukoliko naši korisnici primete da imaju problema sa grejanjem, mogu da se jave na dežurne telefone javno-komunalnog preduzeća Toplana koji radi 24 časa su dostupni, tako da će naše dežurne službe u veoma kratkom roku nastojati da otklone sve nedostatke. Eventualne probleme građani mogu prijaviti tokom 24 sata pozivom na broj 0800 100 301 ili direktno nadležnim rukovodiocima na broj 340 973. Vukašinović je dodao da su s početkom nove grejne sezone usklađene i nove cene po kojima će se obračunavati isporučena toplotna energija. Vlada Republike Srbije je propisala metodologiju obračuna cena. Mi smo bili dužni da po toj metodologiji izvršimo korekciju naših cena, tako da trenutno cene su usvojene i važeće od 1. oktobra 2016. godine za narednu grejnu sezonu i one iznose 94,8 dinara po metru kvadratnom za korisnike stambenog prostora i 118,5 dinara za korisnike poslovnog prostora. Važno je naglasiti da korekcijom cene 85% naših korisnika će cenu toplotne energije plaćati niže u odnosu na proteklu grejnu sezonu. U Staropazovačkoj toplani kažu da 80% korisnika redovno izmiruje svoje obaveze i pozivaju dužnike da iskoriste mogućnost plaćanja putem reprograma na 12 mesečnih rata. Zahvaljujući sredstvima lokalne samouprave, pomenuto preduzeće je tokom septembra izvršilo rekonstrukciju prve faze toplovoda, čime su otklonjeni nedostaci poput curenja i gubitka vode primećeni tokom prethodne grejne sezone. Javno-komunalno preduzeće toplana pokriva 98.500 kvadratnih metara, od čega je 71.500 stambenog i 27.000 poslovnog prostora.